U petom kolu play-outa Prve lige Srbije, futbaleri Užičke Slobode dočekuju ekipu Vršca. Utakmica se igra u subotu od 17 časova na stadionu Radomir Antić u Užicu. Sloboda je u play-outu uspjela da veže 3 pobjede protiv Loznice, Zlatibora i Trajala i da na to nadoveže nerešen ishod u Gornjem Milanovcu. Učinak je više nego zadovoljavajući, a još više kada se zna da su Užičani već uveliko prebrodili brigu opstanka u prvoligaškom jatu. Prevashodni cilj sa početka sezone su ostvarili 4 kola pre kraja sezone i zadovoljni su učinkom, posebno činjenicom da u svojim redovima imaju izuzetno mlade igrače. Zanimljivo je da su pojedine utakmice Užičani počinjali sa čak 5 bonus igrača. Pa da, nismo nezadovoljni do sada postignutim rezultatima, jer i bodovi pokazuju da smo zaslužili da se nalazimo u gornjem delu tabele, tačnije u play-offu, i da se borimo za baraž, za to mesto, za Superligu, ali daleko od toga da smo nezadovoljni do sada učinjenim, jer smo matematički obezbedili opstanak u ligi i naredne sezone ćemo također igrati prvu ligu Srbije. U crveno-crnom timu ističu da su prezadovoljni odličnom hemijom koja vlada u ekipi, a koja se odražava i na terenu i van njega. Pozitivan duh i vedrina čitavog tima, uz izuzetan rad i angažovanje, uvek su dobitna kombinacija. Igrači ističu da će, bez obzira što su izborili opstanak do kraja play-outa, nastaviti da se bore i časno brane boje Slobode. To nije znak da ćemo stati i da nećemo imati najveće ambicije ova preostala 3 kola, nego ćemo svaki put ići na 3 boda, kao i do sad svaku utakmicu, i pozivam navijače da sutra od 17 časova dođu i da podrže nas, jer nam podrška mnogo znači. U goste u subotu na stadion Radomir Antić stiže ekipa Vršca, koja je u prethodnom kolu igrala nerešeno 2-2 sa Mačevom i koja sigurno u Užice dolazi sa namerom da pokuša da odnese čitav plen. Pa naravno, ekipa Vršca je jedna kvalitetna, borbena ekipa, dobro ih poznajemo i nadam se da uz borbenost i dobar kvalitet igre ćemo ostvariti 3 boda. Pozvao bih ovim putem navijače da uz jednu lijepu atmosferu privedemo sezonu kraju. U narednom kolu fudbaleri Slobode gostuju u Beogradu gde se sastaju sa Radom. Klub sa Banjice nema više ni teorijskih šansi da sačuva prvoligaški status jer se nalaze na posljednjem mestu sa 29 osvojenih bodova.